prijedlog budžeta i prijedlog zakona o izvršavanju budžeta. Evo, hvala svima koji ste glasali, hvala svima koji niste, koji ćete učestvovati u raspravi. Da kažem, mi smo pripremili budžet kojeg ste dobili prije svega u nacrtu, uspjeli ste ga svega vidjeti, evo pretvorili smo ga u hitni postupak, ovaj budžet u ukupnom iznosu od 224 milijuna i 600 hiljada. Šta smo sve predvidjeli sa ovim budžetom? Kratko, prije svega, znači sve kolektivne ugovore koji su vezani znači za sindikalne organizacije, počevši od ovoga najavljenog štrajka obrazovanja, i taj smo dio znači predvidjeli, ali evo ja ću kada su u pitanju i drugi sindikati, pomenut ću i sindikat uprave koji je tražio znači da se krene prije svega u rješavanje ovih nagomilanih sudskih presuda, zatim pomoć sindikatima zdravstva kroz određene grantove, kada je u pitanju sindikat policije, znači opremanje policijskih službenika i tako dalje. Mi smo, kada su u pitanju ove sudske presude, po prvi put ove godine predvidjeli 1.500.000 konvertibilnih maraka na prijedlog sindikata uprave koji su kazali da su spremni znači ući u proces, o tome je ministar govorio, znači ne ulaženje u nove tužbe, odricanje zakonske zatezne kamate i jednog dobrog dijela glavnice, tako da bi se krenulo u tom pravcu, a i onaj zakonski dio koji nas obavezuje oko 615.000 konvertibilnih maraka. Dalje, znači kada je u pitanju budžet, kratko po ministarstvima, krećući od Ministarstva unutrašnjih poslova, znači prije svega kada su u pitanju administrativni troškovi plate svih uposlenih na osnovu izvršenja 2018. tako smo ga i kreirali uz određena povećanja po ministarstvima shodno kolektivnim ugovorima, tako da smo taj dio prije svega ispoštovali. Kada je u pitanju Ministarstva unutrašnjih poslova, znači evo, kažu skrati premijeru, išli mi kući, ali samo kratko, znači da upoznamo javnost, znači prije svega opredijelili smo se u pravcu da se konačno znači naša policija opremi tom specijalističkom opremom. Ovih dana, znači kako smo u borbi kroz ovu migrantsku krizu putem međunarodnih organizacija uspjeli smo se i uzboriti i za odgovarajuća donatorska sredstva, pored ovoga dijela što smo mi u svom budžetu planirali, znači ta donatorska sredstva samo po jednom osnovu su oko 500.000 eura, druga su oko 140.000 konvertibilnih maraka koja su već u realizaciji, već neke naše jedinice, posebne jedinice za podršku koje je počela dobivati odgovarajuću opremu. Također ovdje kada je u pitanju MUP planirali smo i ovaj dio, znači konačno da se ove godine zatemelji nova zgrada policijske stanice u našem Buživu. O njoj je bilo stalno riječ, stalno priče i tako dalje, međutim nikad nije došlo do tih realizacija. Kada je u pitanju Ministarstvo zdravstva, znači sva po prijedlogu ministrice, znači ispoštovali smo sav dio kada su u pitanju udruženja, kada su u pitanju svi oni koji se naslanjaju na Ministarstvo zdravstva, plus znači dio kada je u pitanju izdvajanje za kantonalnu bolnicu, evo i vlada je i neke korekcije znači kod samog budžeta kad su u pitanju domovi zdravlja, znači spremna ići i u tom pravcu. Ministarstvo pravde, moram da kažem, tu smo se opredijelili znači u razgovorima, znači kada su u pitanju naši sudovi, kada je u pitanju naše tužilaštvo, dio sredstava, to je ona novina, jeste nabavka specijalističke opreme za antikorupcijsko djelovanje i taj smo dio znači unijeli u ovaj budžet. Kada je u pitanju Ministarstvo poljoprivrede, ovdje smo značajno izvršili povećanje ovih, približili se tom zakonskom toj osnovi znači za izdvajanje za poljoprivredu, pa sa 4 milijuna povećali smo to za pola milijuna konvertibilnih maraka plus 300.000, znači posebno evo posmatram profesoricu Vildanu Nisvet koji su sa poljoprivrednicima dolazili, ostalima ovdje prisutnima koji ste dolazili i tražili da se ti grantovi povećaju, znači i 300.000 konvertibilnih maraka da se znači sa 4 na 4,5 milijuna plus 300.000 konvertibilnih maraka pocjeni sredstava koje će ići u razvoj, odnosno otvaranje novih obrta i svega onoga što će potaknuti naše poljoprivrednike.
Naravno, Ministarstvo privrede, ovdje smo, kada su u pitanju sredstva, znači našim poduzetnicima u dijelu regresiranja kamate, tu smo išli sa stavkom od 400.000 konvertibilnih maraka, gdje bi se takvih 400.000 moglo obezbijediti blizu 15 miliona kreditnih sredstava za naše poduzetnike u pravcu da prvu ili drugu godinu oni imaju 0% kamate na kredite u kojima budu išli. Kada je u pitanju Ministarstvo za pitanje boraca, ovdje moram da kažem da smo stipendije koje su namijenjene za naše studente ostavili, znači, $500.000 konvertibilnih maraka, 200.000 konvertibilnih maraka ove smo godine izdvojili za fondaciju za utvrđivanje istine. Vi znate o čemu se radi, znači moramo stati i ovim budžetom iza naših boraca, iza naših komandanata i mnoge druge stavke koje su vezane, a kada je u pitanju i pretvorba zemljišta i sve ono ostalo što se veže za ministarstvo. Kada je u pitanju Ministarstvo obrazovanja, tu smo naravno išli sa povećanjem ovoga dijela, posebno da bismo ispoštovali kolektivni ugovor prema radnicima u obrazovanju. Ministarstvo prostornog uređenja, tu je posebno ministar Alegić da ove posebne naknade iz namjenskih sredstava budu raspoređene doista onima kojima su najpotrebnije, znači da se evo kroz Zakon o izvršenju budžeta i u tom dijelu pripazi da doista dobiju oni kojima je to i najpotrebnije, znači kada su u pitanju, odnosno općine, gradovi, javne ustanove, odnosno javno-komunalna preduzeća. Ako neke stvari izostavim, nemojte mi zamjeriti, međutim, želim da kažem da smo mi i ove godine planirali, znači, i sredstva da idemo u infrastrukturni razvoj, posebno kada su u pitanju školski objekti, kada su u pitanju policijske stanice, ali smo izdvojili i dio sredstava u ovome budžetu, znači za objedinjavanje, da kažem, vlada kantona, odnosno ministarstva, raspoređene smo na 4 lokacije. To nije funkcionalno, to nije ni blizu nekih normalnih standarda djelovanja. Samo godišnje od 350 do 400.000 nam ode na kirije, plus kad dodamo struju, ostale energente i tako dalje, znači idemo u pravcu, znači da vlada kantona dobije jednu novu zgradu gdje će sva ministarstva svi biti smješteni radi funkcionalnosti, a i radi samih, znači, financijskih ušteda i tako dalje. Znači to je otprilike okvir koji mogu da kažem, nema nekih da kažem, kada su u pitanju sadržina, međutim, upravo ove stvari koje sam pobrojao, povećanje kroz poljoprivredu, kroz privredu, usmjerenja neka koja su dali ministri i ministrica, je drugačiji budžet od svega onoga što je do sad potrebno. Ja u samom obrazloženju ovoga zašto idemo u hitnom postupku nisam napomenuo, ali evo, vodio sam se i tim našim višim nivoima vlasti. Posljednjih 5 godina federacija je u hitnom postupku 4 puta usvojila budžet. To se desilo i ove godine, tako da zakonski osnov za donošenje ovog budžeta imamo u potpunosti. Nakon vaših diskusija, ministar financija, kolegice ispred Ministarstva financija su tu, oni će detaljisati svaki ovaj dio koji je neophodan i dati vam detaljna obrazloženja. S moje strane toliko i hvala vam. Zahvaljujem premijeru Ružniću. Ja ću otvoriti raspravu po pitanju ove dvije tačke, odnosno budžeta i zakona o izvršavanju budžeta. Pa vidite, evo primjedbe određene na vanrednu sjednicu, na hitnost budžeta i tako dalje. Stanje u budžetu Unsko-Sanskog kantona je više nego hitno i alarmantno.
nažalost, to je tako i evo mi u takvim okolnostima usvajamo ovogodišnji budžet. Bilo bi dobro da smo ga što prije usvojili, međutim, evo, nekakav prelazni period je formiranja skupštinskih većina, novi saziv, novi mandat i tako dalje, tako da će to vjerovatno i javnosti ostali zainteresirani za budžet, za funkcionisanje kantona razumjeti. Mi smo u takvoj situaciji da evo na prethodnim tačkama dnevnog reda smo čuli da mi smo doveli kanton, Unsko-sanski kanton, da nije čak ni kredite vraćao. Dakle, ni krediti koji su nekakva prva obaveza u izvršavanju budžeta, pa u jednom momentu smo se bili doveli da nismo ni mogli više podići niti jednu jedinu marku kredita, dakle i to je bilo. Svega je bilo, dakle, da analiziramo evo sve obaveze koje imamo i koje smo zatekli. Svaki dan evo se susrećemo s određenim problemima, sa određenim zahtjevima, pa dolaze ljudi evo i u skupštinu i dolaze u vladu. Ja sam bio na nekim sastancima i neformalnim i formalnim sa premijerom gdje ljudi bukvalno dolaze, govore da smo dužni tamo negdje po nekim trafikama, kafanama i tako dalje, dakle fakturišu, donose nekakve račune i u takvim okolnostima mislim da je neophodno što prije usvojiti budžet i da imamo budžet kao najvažniji dokument kantona kako bi mogli pristupiti realizaciji svih onih programa. Dakle, u vrijeme usvajanja budžeta imamo evo i kolektivne ugovore koji su potpisivani tako kako su potpisivani i to je evo predmet nekakve rasprave i pregovaračkih timova i ljudi su onako prije nas tako, ne znam evo kakve su namjere bile, je li bilo ciljano da se to mimo procedura potpisivalo, dakle znajući da danas ćemo imati, dakle ko iole se bavi ozbiljno ovim poslom je znao da ćemo mi danas imati problem i da ćemo imati problem u funkcionisanju. Ono što je intencija i vlade na čelu sa premijerom Ružnićem i svi u nas, evo, ta stabilizacija budžeta. Da ga nekako pokušamo uvesti u tu tekuću likvidnost. Da pokušamo jednom, evo, nakon ne znam koliko godina, da ta plata budžetskim korisnicima ne bude vijest. Da ne bude, pa da jedni danas, jedni za 15, jedni za mjesec, pa jedne prebacujemo u naredni drugi mjesec, a jedne ipak isplatimo, da pokušamo doći do te tekuće likvidnosti, da te obaveze koje su nam uz ove sve druge obaveze, pa da probamo evo stići te obaveze evo iz resora zdravstva, iz resora boračko-invalidske zaštite. Govorili smo prije, ima tu obaveza, stotine milioni. Puno je toga preuzeto. Dakle, nismo mi naravno tu da kukamo i da govorimo kako je teško jeste stanje, ali se stanje može popraviti. Mi ćemo popravljati to stanje. Mi smo opredjeljeni da popravljamo stanje. Drago mi je da je vlada imala razumijevanja za određene i grantove. Da smo povećali određene grantove, poljoprivreda, privreda, dakle da pokušamo malo i tu privrednu aktivnost potaknuti, pa evo i sport i kultura, pa evo konačno i ove sudske presude za ovu našu prosvjetu. Mi dosta često to zaklinjemo se u njih i tako dalje, pa evo ova vlada da nije došla na kraju 2018. ne bi imali ni izvršenje onih 300.000 na ime tih sudskih presuda. Pa znamo ranije 4-5 godina da nije niti jedna marka jedina realizirana na ime tih sudskih presuda, dakle koje su pravosnažne. Ove godine, evo u odnosu na izvršenje prošle godine, uduplano, dakle 615.000 i onaj dodatno 1,5 milijuna koji će ići po sporazumima sa ljudima koji imaju pravosnažne presude. Dakle, to su sve stvari koje su evo pozitivne. Pozitivne, dakle, pored ove poljoprivrede i privrede, cijenimo da ćemo u narednom periodu, evo, klub SBB-a, moja kolegica Ifeta i ja ćemo se zalagati sve ono što smo otprilike malo i govorili da treba popravljati. Pa evo da će vjerovatno iduće godine, ako Bog da doći na red i ovaj dječji doplatak, da ćemo konačno ga uvrstiti u ovaj budžet
i da ćemo naći prostora u tom zdravstvu. Ono što je bila naša nekakva intencija, evo nismo prvu godinu uspjeli, da vidimo kako, na koji način ove grantove za naše zdravstvene ustanove da skinemo sa budžeta, da probamo naći kroz Zavod zdravstvenog osiguranja ta dodatna sredstva za našu kantonalnu bolnicu koja je u teškom stanju. Koja je u teškom stanju, domovi zdravlja, ajde manje više, ali kantonalna bolnica, pa i ova sanska bolnica definitivno su u teškom stanju. Ali da nađemo kroz financiranje, kroz Zavod zdravstvenog osiguranja, a možda ova sredstva koja dodjeljujemo u obliku granta, možda da usmjerimo, preusmjerimo na taj dječji doplatak. U obrazovanju vidimo da i dalje je najveća potrošnja. Određene reforme, određene stvari su krenule sa ovom vladom. Ja cijenim da neće završiti na izvještajima ovih komisija koje ovih dana obilaze i utvrđuju sve zloupotrebe, odnosno nedostatke u poslovanju, posebno u ovom financijskom poslovanju naših obrazovnih institucija. Dakle, da ćemo taj proces završiti. Ovdje niko ne govori o obrazovanju kao potrošaču. Obrazovanje znamo šta znači svima nama i ono ima i imat će punu podršku ove skupštine, ove vlade, međutim određene stvari koje se tamo dešavaju već godinama već su prešle svaku mjeru. Prešle su svaku mjeru i morat ćemo malo uvesti reda. Neće biti problem da našim prosvjetnim radnicima mi povećamo plate koje su male. Dakle, prosvjetni radnici rade za relativno male plate. Međutim, kad uvedemo red, kad tamo to stavimo kako treba, dakle postavimo te škole i vidimo koji je to broj izvršioca potreban, kako se to tamo zapošljava, onda ćemo moći ući i u taj sektor. Dakle, posla pred nama nećemo ništa mi posebno ni završiti sa usvajanjem budžeta. Budžet je, reći ćete, vjerovatno nerealan. Mi imamo budžet već preko 200 miliona maraka u izvršenju. Dakle, ove godine će to vjerovatno se desiti. I to je budžet, možemo reći, solidan. Međutim, mi moramo uvesti reda i vidjeti kako i na koji način i šta financirati. Imamo mi te nekakve izborne i političke borbe i predizborne aktivnosti. Svako 2 godine su nekakvi izbori, pa se onda osjeti, to se osjeti kroz 2018. i sve one obaveze i dugove koji su napravljeni. Dakle, vidi se da je to isključivo napravljeno zbog nekakvih predizbornih aktivnosti. Moramo pokušati odmaknuti budžet kantona i stabilnost kantona od tih naših nekakvih dnevno političkih nadmudrivanja i tako dalje. Dakle, puno odgovornije. Dakle, cijenim da to vlada kantona, na čelu sa premijerom Ružnićem, radi u proteklih 3-4 mjeseca i da će nastaviti. Ponavljam, dobro je da ga usvojimo. Drago mi je zbog ovih nekih grantova. Vidim da su zadržani većina tih i grantova i ovi ljudi, i ovi ljudi koji čekaju pred vratima s nepovjerenjem, hoćemo li mi usvojiti ovaj budžet ili nećemo i tako dalje. Pa i naši penzioneri, vidim tamo, bili bi sretniji da je taj grant i za njih, za njihov rad i za još puno populacija grantova da povećamo. Međutim, morat ćemo prvo stabilizirati, uvesti reda, pa nije problem i da povećavamo prema određenim budžetskim korisnicima i te grantove i da ovaj dio budžetskih korisnika oko 5.000 da to više ne bude priča. Je li bila plata, kad će biti plata i tako dalje. Dakle, u tom pravcu, zbog svega ovoga, klub zastupnika SBB-a nećemo se vjerovatno javljati, vjerovatno neće biti prilike ni za nikakve replike. Očekujem da ćemo večeras jednoglasno usvojiti ovaj prijedlog budžeta i da ćemo nastaviti raditi. Hvala vam. Predsjedavajući, premijer izađe i vi odmah na diskusiju. On kaže nemojte. Zaista moram, očigledno, umor radi svoje. Naš predsjedavajući je u 5 minuta bio 3 puta kontradiktoran sam sebi. To je jedan od razloga moje diskusije. Krene sa pričom kako je stanje u budžetu više nego hitno i alarmantno i zato je neophodno da u 10 sati navečer krenemo sa raspravom o budžetu.
i da ga moramo usvojiti danas. I okej. A onda u jednoj rečenici kaže mi nećemo ništa postići usvajanjem ovog budžeta. Tako je stanje da mi ništa nećemo postići, što onda tako hitno ga usvajamo. Mislim, to su stvari koje zaista ne stoje. 2,5 mjeseca ste u stabilnoj većini. I ako je tako alarmantno stanje, ako je tako hitno, onda smo trebali da bi došli do realnog, prihvatljivog budžeta, ja kažem možda svima u ovoj skupštini, provesti proceduru nacrta, javne rasprave, prijedloga, nego ste socijalne partnere uspavali i onda nas ovdje doveli da donosimo budžet. Predsjedavajući, niste bili u sazivu 14-18, da ste bili, onda bi vidjeli šta je haos u budžetu. Zaista je to bio haos. Kada smo došli 14. Morate znati samo da je tadašnji ili bivši taj premijer potrošio 1 milion maraka budžetske rezerve. Tad. I cijelo vrijeme protekli mandat se radilo na stabilizaciji. Naravno, 15 miliona namjenskih sredstava, da ne nabrajam. Cijelo vrijeme se radilo na stabilizaciji. I zaista je to proces. I došli smo u poziciju, nije danas plata vijest. To je bilo prije 4 ili 5 godina. Već 3-4 godine plata nije vijest. Imali smo 3 mjeseca za ostatka plate, danas plata ide mjesec za mjesec i pomjerila se bliže tom svom realnom roku. Imali smo overdraft kojeg smo morali plaćati svake godine 250.000, to je isto riješeno, evo, hvala Bogu, sad ga ne moramo. Sve su to pomaci koje je uradila onaj saziv, ona većina u skupštini i onaj premijer. Naravno, ima tu i nedostataka. I kad su pitanje sudskoj, na kraju ideja o ovoj vansudskoj nagodbi je ideja one vlade. To što je smijenjena pa nije realizirano, to je nešto sasvim drugo. Mislim, u tom smislu ova priča vam ne stoji. U smislu budžeta i u stvari sami potvrđujete da su samo u pitanju finesa kada je u pitanju ovaj budžet, ali o tome ćemo kroz diskusiju. Zahvaljujem. Replika zastupnika Andranić. Pravi kolega Čufurović ovdje stvarno mu radi svoje. Pogotovo kada obrazlaže gospodin predsjedavajući stavke po stavke, pa kad ide iz resora u resor, onako na neki način preskakujući činjenice i ja sam ga zaustavio se negdje na obrazovanju. I on govori oko obrazovanja, malverzacije, zlouporabe i tako dalje, a SBB je držao sektor obrazovanja 2 godine. Ako se ne varamo, 2 godine smo imali ministra obrazovanja, nauke, kulture i sporta koji je dolazio iz SBB-a. Mislim da je jedno bilo kolegica neka Sanela, pa onda ovaj kolega jedan iz Ključa. Pa mislim, pa stvarno, ne možemo sad, i ovdje govorimo o takvim, šta ste vi onda radili kao koalicijni partneri, ono šta su vaši ministri u tom periodu radili? Žmirili na to sve. Morate prvo izvršiti konsultaciju unutar svojih redova, pa pogledajte šta su vaši ministri radili, pa onda tu fakturicate nekom drugom. Nemojte to tako raditi. A ako imate namjeru istinsku da neka ta komisija ide i nešto istražuje, onda to treba istražiti i ovdje na ovu skupštinu donijeti da mi svi zajedno oko toga diskutiramo i da donesemo mjere. Jer ko je god radio zloupotrebu treba da odgovara. Također, kolektivni ugovori potpisani onako kako se potpisivali. Kako se potpisivali? Sindikati su dolazili. Sindikati su, pogotovo kada govorimo o obrazovanju, opet vaš ministar bio iz sektora obrazovanja i vaš ministar potpisivao te kolektivne ugovore. I naravno premijer Novsko-Sremskog kantona koji je bio Husein Rošić. Ali ne možemo govoriti da su oni potpisivani onako kako se potpisivani. Ili sa druge strane sada kolektivni ugovor za ljekare i medicinare. To je potpisivano tako što su vođene sesije,
stvaran kako se to kaže, mirovinska neka vijeća koja su, da se sad ne izražavam u tom periodu, pa se mirovno vijeće koje formira tim iz vlade, pa su pregovori, pa su dogovori, pa se ide i dođe se na kraju do tog kolektivnog ugovora. Sad ispada sve što je... Zbog čega su to prethodni ministri i prethodna vlada radili? Pa zato upravo da se nađe rješenje sa najmasovnijim sindikatima koji opslužuju najveći broj naših osiguranika i naših stanovnika na Unsko-Sanskom kantonu. Tako da nije to tako sve crno i mi očekujemo da i vi na kraju sad preuzmete odgovornost i da isto tako to radite. I nikad neće biti idealno, uvijek može biti bolje. Mislim da nam ovo ne ide, nikome ovo ne odgovara da se iziđemo i sada vadimo neke kosture iz ormara iz prošlosti. Naravno, niko nije savršen, pa i ta prethodna vlada. Ali zaista ta prethodna vlada radila sve također na stabilizaciji, kao što vjerujem da će i ova raditi na tome. I da su to na neki način sve potezi koji trebaju da dovedu do ovoga stanja da plata u budžetskih korisnika na Unsko-Sanskom to ne bude vijest. I da se ne vrti sve oko plate. Zahvaljujem. Diskusija, zastupnik Kantarević. Evo, ja još jednom koristim priliku da sve prisutne pozdravim. Našli smo se u jednoj, da tako kažem, vrlo čudnoj situaciji. Nekako od imenovanja ove vlade u ovom mandatu više navrata u medijskim istupima njeni predstavnici su najavili jedan puno pošteniji način kreiranja budžeta, a onda se dovedemo u poziciju da u ovako sitnim noćnim satima usvajamo noćni budžet i još ono što je najgore, koji nije u skladu sa Poslovnikom o radu Skupštine Unsko-Sanskog kantona. Listajući stranice predloženog nacrta ili sada već prijedloga budžeta za 2019. godinu, već na prvi pogled se vidi da se radi o nekoj novoj knjizi sa starim prepoznatljivim sadržajem i da tu nema nekih većih odstupanja, osim u dijelu gdje se promijenio predlagač. Gotovo svake godine kada razgovaramo o budžetu, govori se o realnim prihodima budžeta Unsko-Sanskog kantona u nekom iznosu od 190 miliona maraka, a mi evo već nekoliko godina zaredom usvajamo taj budžet sa iznosom preko 220 miliona. Dakle, nekom prostom računicom vidimo da ovdje nedostaje 30 miliona konvertibilnih maraka i oni koji budu i planirani kroz ove budžetske kodove, naravno, neće se naći tamo kada im budu isplaćivana ta sredstva. Povećanje se uglavnom bazira na poreznim prihodima. Međutim, u odnosu na 2018. godinu to povećanje je ovaj put planirano za 7,5 miliona konvertibilnih maraka. Veliko je pitanje da li će se taj trend povećanja nastaviti u odnosu na 2018. godinu, prije svega što se susrećemo sa činjenicom da sve veći broj naših građana, a iz čijih džepova se puni budžet Unsko-Sanskog kantona, doslovce iseljava iz naše zemlje, a ponajviše iz Unsko-Sanskog kantona. Za povećanje poreznih prihoda neophodno je obezbijediti veći broj razvojnih javnih investicija na našem kantonu, što u ovome momentu također ne možemo govoriti o tome, jer teško je očekivati da će tokom 2019. godine kroz naš kanton biti izgrađena neka autocesta, brza cesta, aerodrom ili tako neka druga veća javna investicija. Drugo pitanje, isto tako koliko su realni neporezni prihodi, jer ako pogledamo da su u 2018. godini po ovom osnovu planirane od 31 milion, a da je izvršenje bilo svega 20 miliona, ostaje pitanje u 2019. godini na osnovu čega je taj iznos povećan za 9 miliona u odnosu na izvršenje iz 2018. godine. Dalje, tekući transferi, donacije ili doznake sa viših nivoa vlasti također više nije siguran prihod, iako je ovdje planiran u iznosu većem od 7 miliona. Ovdje treba voditi računa da su dospjele obaveze raznih kreditnih zaduženja koje opterećuju budžet kantona.
na osnovu čega će vlada Federacije Bosne i Hercegovine kod raspodjele sredstava nižim nivoima vlasti, kao što to i do sada bilo u praksi, naravno smanjiti taj iznos i samim tim smanjiti prihode u našem budžetu. Ključno pitanje svih budžeta jeste kako povećati prihodovnu stranu, obzirom da je naš ekonomski razvoj kantona izgubio korak sa pozitivnim parametrima poslovanja, netransparentnom pretvorbom i podržavljenom radničkom imovinom za čije gubitke i propadanje danas niko ne odgovara. Privremena rješenja možemo tražiti u koncesijama, možemo stavljati u funkciju razvoja imovinu vlasništva kantona, oporezivanjem igra na sreću i tako dalje. U drugom dijelu ću se osvrnuti na rashode.